Dobroveče, gledate novosti Srpske televizije. Za pravoslavne vjernike danas je počeo višenedeljni veliki vaskršnji ili časni post koji se završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista, koji se ove godine proslavlja 1. maja. Vaskršnji post se naziva još i veliki zbog posebne važnosti, ali i dužine trajanja. Časni zato što obuhvata vrijeme stradanja Hristovog i njegovog razapinjanja na časni krst i velika četrdesetnica zato što je ukupno trajanje posta 40 dana. Traje od čistog ponedeljka do Lazareve subote. Na kraju ovog posta nadovezuje se post strasne sedmice, tako da je ukupno vrijeme trajanja postnog perioda 48 dana. Najduži u toku godine i završava se praznikom Vaskrsenja. Prva nedjelja posta zove se čista, druga nedjelja je pačista, treća nedjelja je krstopoklona, jer se vjernicima koji su stupili u podvig posta iznosi časni krst na jutrenju na poklanjenje i celivanje. Četvrta nedjelja je sredoposna, jer je to vrijeme sredina posta. Peta nedjelja posta zove se glumna. U toku te nedjelje se ne pjeva, ne igra i ne svira, a poslovi se ne započinju. Šesta nedjelja je cvetna, tako je nazvana po cvijeću i zelenim grančicama, koje su djeci i građani bacali pred Hrista pri njegovom ulasku u Jerusalim. Sedma, posljednja sedmica pred praznik Vaskrsenja je strasna ili velika nedjelja. Najznačajniji dan u toj nedjelji je Veliki petak, jedini dan u godini kad u pravoslavnim hramovima nema jutrenja niti bogosluženja, već se samo popodne drži opelo razapetom Isusu Hristu. Tom prilikom, jedini put u godini, iznosi se plaštanicu koju je starac Josif iz Arimeteje umotao Hristovo tijelo poslije skidanja sa krsta. Posti se na vodi, osim subotom i nedjeljom kada se dozvoljava ulje i vino. Na blagovijesti, ukoliko ne padnu strasnu sedmicu i cveti, dozvoljena je riba. Dodatno razrešenje na ulje i vino je na obratenje glave svetog Jovana Krstitelja na mladence. Prva tri dana ovog posta do svršetka liturgije ništa se ne jede. Na veliki četvrtak jede se jednom dnevno i to poslije svršetka svete liturgije. Na veliki petak se ne jede ništa. Na veliku subotu po završetku liturgije jedu se samo hleb i voda. Da bi partijski aktivisti, prije svega DPS-a, ozbiljno shvatili da čine krivična djela kada pomažu krađu glasova na izborima, SDP, URA i Demos insistiraju da za to bude nadležno specijalno državno tužilaštvo. Negativne iskustva iz afere Snimak potvrđuju da treba dati na težini krivičnim djelima povrede biračkog prava, poručili su iz navedenih partija. Predsjednik kluba poslanika Socijalističke narodne partije i predsjednik odbora za ekonomiju, financije i budžet Skupštine Crne Gore Aleksandar Damjanović učestvuje na Međunarodnoj parlamentarnoj konferenciji o održivom energetskom razvoju, koja se održava od 14. do 17. marta u Londonu u parlamentu Velike Britanije. Damjanović je jedini učesnik iz Crne Gore koji je pozvan da učestvuje u radu konferencije koju organizuju Parlamentarna asocijacija Commonwealtha i UNDP uz podršku Westminsterske fondacije za demokratiju. U nastavku blok društveno-ekonomskih tema iz Crne Gore. Inspekcija rada u prethodna dva mjeseca utvrdila 707 nepravilnosti u oblasti trgovine, ugostiteljstva, građevinarstva, proizvodnje i zanatstva. Iz inspekcije rada je saopšteno da su nepravilnosti se odnosile na stupanje na rad bez ugovora o radu, neuplaćivanje zarada i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje, kao i zasnivanje radnog odnosa suprotno zakonu. Dugovanja građana po osnovu dva najskuplja vida zaduživanja minusa po tekućem računu i kreditnih kartica na kraju januara iznosio je 38,2 miliona evra, pokazuju podaci Centralne banke. Aktivni dug građana na kraju januara po osnovu korištenja kreditnih kartica bio je 22,5 miliona evra, a po dozvoljenom minusu 15,7 miliona. Krivolov na Skadarskom jezeru i na rijekama na teritoriji Podgorice se ne zaustavlja, a posljednjih dana prodaju se i ubijene ribe, saopšteno iz nevladine organizacije za vode Podgorice. Riječ je o organizovanom kriminalu kojim nažalost i dalje rukovode upravo oni čija je nadležnost da se brinu o zaštiti ribljeg fonda, kazao je Velibor Ivanović iz ove nevladine organizacije. Na Vir Pazaru je još jednom potvrđeno gdje se prave najbolja crnogorska vina. Ceremonija dodjele nagrada za najbolja vina protekla je u znaku apsolutne dominacije crničkih vinara koji su osvojili sva najblistavija odličja na 19. festivalu vina i ukljeve, saopštili su organizatori. Zvanično najbolje crničko crveno vino, ujedno i vino šampion festivala koje je dobilo zlatnu medalju u kategoriji crvenih vina, napravio je Radovan Ljutica iz Ovtočića. Azmont Investments, kompanija iz Azerbejdžana koja gradi turistički kompleks u nekadašnjoj vojnoj kasarni u Kumboru, uzurpirala je privatno zemljište ruskih državljana Natalije Sidorove i Sergeja Kočergina. Advokat oštećenih Milije Mijanović danas je na konferenciji za novinare najavio pokretanje tog pitanja kod nadležnih pravosudnih organa.
Azmont Investments već 5 mjeseci izvodi građevinske radove na privatnom zemljištu dvoje ruskih državljana. Mijanović je prezentovao dokumentaciju koja pokazuje da su dvoje ruskih državljana Natalija Sidorova i njen brat Sergej Kočergin u upravi za nekretnine u Herceg Novom 23.6. 2009. godine bili upisani kao vlasnici svojih parcela, a da se na dan 27.1.2016. ne vode kao vlasnici dijela parcele na kojoj Azmont Investments izvodi radove. Cilj mojih klijenata nije ni podrazno da sprečavaju ili na bilo kakav način ometaju izgradnju turističkog naselja Porto Novi, koje jeste državni interes i velika investicija za Crnu Goru, ali u ovakvoj situaciji ostaje enigma po kom to pravnom osnovu bilo koje lice, makar to bio i veliki i ozbiljan investitor, može da bez ikakve saglasnosti vlasnika fizički uđe sa svojom ogromnom mehanizacijom na tuđi posjed, zauzme ga, fizički uništi dio parcela i zatvori prilaz priobalnom pojasu. Niko ne osporava da je za predmetno zemljište kod uprave za nekretnine upisan teret po kome se isto nalazi u zoni morskog dobra. Ali u ovakvoj situaciji se postavlja pitanje da li to znači da upisano pravo svojine kod takve vrste tereta apsolutno nema nikakvog značaja. Te ne samo da ne proizvodi pravno dejstvo prema državi, nego ni prema određenim trećim licima koji su očigledno iz nekog razloga u tolikoj mjeri povlašćeni da im činjenica da negdje postoji neko koji je upisan kao vlasnik zemljišta ne znači ništa. Advokat Mijanović je dodao da u čitavoj situaciji u najmanju ruku šokira nonšalantno ponašanje investitora, koji mjesecima smatra da nema nikakve potrebe da komunicira sa licima koji su upisani kao vlasnici zemljišta na kome izvodi radove, niti da njima ili njihovom punomoćniku da bilo kakav odgovor. A građevinska inspekcija koja je prije nekoliko dana izašla na lice mjesta je sa njihove strane samo obavještena da investitor posjeduje zaključak vlade Crne Gore kojim je vlada dala saglasnost za izvođenje pripremnih radova većeg obima za izgradnju objekta od opšteg interesa u zahvatu državne studije lokacije Kumbor, sektor 5 Kumbor, što je navedeno inspekciji bilo dovoljno da se u svom zapisniku kratko pozove na član 104a zakona o uređenju prostora i izgradnji objekata i to samo na stav 1 ovog člana po kome se ukratko rečeno ovakvi radovi mogu izvoditi na osnovu saglasnosti vlade. Nije jasno po kom osnovu je i na kakav način kod nadležnog organa izvršena i fizička promjena zemljišta, bez saglasnosti vlasnika. Mijanović smatra da to svakako predstavlja nevjerovatan podatak za brigu i strah. Kako je očigledno da pomenuti investitor ima namjeru da nastavi da u potpunosti ignoriše postojanje vlasnika zemljišta na kome se izvode krupni građevinski radovi, pozivajući isključivo na saglasnost vlade, stvar će morati da preuzmu pravosudne institucije države Crne Gore u koje klijenti vjeruju da će im konačno obezbijediti ostvarivanje svojih prava u skladu sa zakonom. A ukoliko investitor ipak nađe za shodno da obrati pažnju na njihovo postojanje, zbog svega opisanog bi svakako prvo morao da im objasni iz kog razloga već 5 mjeseci na krajnje neprofesionalan način odbija komunikaciju s njim. Ministar pravde Srbije Nikola Selaković izjavio je da nije pokrenut postupak za izručenje troje radikala Hagu, već da je u toku postupak pred Srpskim sudom. Selaković je napomenuo da nema nikakvog pokretanja ili okončavanja postupka nečijeg izručenja, te da država ima svoje propise kojih se pridržava. Nema nikakvog pokretanja niti okončavanja u ovom trenutku postupka nečijeg izručenja. Postoje postupci koji se vode pred našim nadležnim organima. U ovom slučaju to je Viši sud u Beogradu, posebno odeljenje. Mi imamo kao država svoje propise i mi ih poštujemo. Ministar pravde je napomenuo da država još nije dobila odgovor o tome kako to da Haški tribunal nije odobrio liječenje Zdravka Tolimira, koji je nedavno preminuo u pritvoru tog suda. Ono što me, nažalost, što mi ne prija i što mi ne odgovara jeste što još uvek kao država Srbija ne dobijamo odgovore o tome kako je došlo do neodobravanja lečenja na slobodi generala Zdravka Tolimira, pa je on bio 10. Srbin po redu koji je umro, a da je protiv njega ili vođen postupak ili okončan postupak pred Haškim tribunalom. Ono što me također brine jeste što ne dobijamo nikakve argumentovane i vidljive garancije da se generalu Miloševiću i gospodinu Milanu Martiću, koji se nalaze na izdržavanju kazne u Estoniji, pruža takav tretman koji se može smatrati ljudskim tretmanom i koji se može smatrati tretmanom koji nikako nije tortura i ni podaštavanje lica lišenih slobode u ustanovama za izvršenje krivičnih sankcija. Selaković je napomenuo da medije, nažalost, više zanima senzacionalizam.
Vlasti Srbije sprovode istragu nakon što su rakete Hellfire američke proizvodnje pronađene u prtljagu aviona Air Srbija na Beogradskom aerodromu, izjavio je za Reuters izvor iz Srpskog državnog tužilaštva. Rakete su stigle letom Air Srbije iz libanske prestonice Bejruta, a trebalo je da budu pretovarene na drugi avion, pri čemu je njihova konačna destinacija Portland u američkoj saveznoj državi Oregon. Projektile su na aerodromu Nikola Tesla u subotu otkrili psi trenirani za otkrivanje eksploziva, naveo je izvor. Intervencija Rusije u Siriji protiv Islamske države direktno je zaustavila formiranje države na način koji je ranije primijenjen na Kosovu, izjavio je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u intervju za Russia Today. Dodao je i da je Evropska unija sklona tome da nameće svoju volju državama članicama. Predsjednik Srbije zapitao ako su Sjedinjene Američke Države intervenisale u Iraku, Libiji i Siriji sa dobrim namjerama, zašto se sugeriše da Rusija ima loše namjere? Naročito otkad je jasno da je ruska intervencija u Siriji protiv Islamske države direktno zaustavila formiranje države na način na koji je ranije upotrijebljen na Kosovu, kazao je Nikolić. On je rekao da Srbija, hvala Bogu, ima prijatelje i zaštitnike u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, naročito Rusiju koja nikada neće dozvoliti da to bude formalizovano u Ujedinjenim nacijama. Srbija nikada neće postati članica NATO-a, tu je odluku donio narod Srbije i ni jedna vlada je ne može poništiti, istako je srpski predsjednik. Također rekao da iako Beograd želi da se pridruži Evropskoj uniji, ako pristupanje znači da će nas neko natjerati da priznamo nezavisnost Kosova i odustanemo od saradnje sa Rusijom, onda radije nećemo ući u Evropsku uniju. Nikolić je primijetio da je Evropska unija sklona tome da nameće svoju volju državama članicama. Srpski predsjednik je također ocijenio da se Evropska unija, uprkos tome što je decenijama funkcionisala uspješno, nikada nije suočila sa izazovima poput aktuelne migrantske krize. Stiče se utisak da kada naiđe kriza, Evropa nema više zajedničku politiku, konstatovao je srpski predsjednik. Svjedočenjem monahinje Matije Evrosime danas je nastavljen postupak za rehabilitaciju Milana Nedića, predsjednika srpske vlade u toku Drugog svjetskog rata. Monahinja u manastiru Trojeručica, Bosiljka Kujundžić, majka Evrosima, izjavila je da je znala bezbroj porodica kojima je Nedić pomogao. Moj otac je bio pripadnik Nedićeve straže i on nije mogao da priđe tom logoru. Mi smo čuli da smo iz logora pušteni po nalogu komesara za izbjeglice Nedićeve vlade Maksimovića, dodala je ona. Milan Nedić je urgirao da se iz logora djeca razmjeste po kućama Beograđana, navela je mati Evrosima. Punomoćnik predlagača odustao je od predloga za svjedočenje profesora Koste Čavoškog i istovremeno predložio da u nastavku postupka svjedoči istoričar iz Pančeva Vladimir Sužnjević i Veljko Đurić, izbjeglica koji je preživio ustaški progon iz Hrvatske. Ispred zgrade Višeg suda i danas su se okupile pristalice kao i protivnici rehabilitacije. Incidenata nije bilo. Troje migranata, dva muškarca i žena, udavili su se jutros u Suvoj reci kraj Đevđelije, dok su 23 osobe spašene. Oni su se udavili u pokušaju da preplivaju rijeku, a njihov identitet još nije utvrđen. Spašeni su odvezeni u prihvatni centar za izbjeglice Vinojug, gdje im se ukazuje medicinska pomoć. Pozivajući se na nezvanične izvore, televizija Telma javlja da su žrtve davljenja iz Afganistana. Vojska Turske je saopštila da su njeni avioni bombardovali kamp radničke partije Kurdistana u sjevernom Iraku. Saopšteno je da je jedna od dvoje osumnjičenih za jučerašnji napad u Ankari ženska osoba koja je navodno pristupila radničkoj partiji Kurdistana 2013. godine. U 11 vazdušnih napada uništeno je svih 18 nedavno identifikovanih meta, među kojima su i skladišta municije i skloništa, tvrdi vojska, prenosi Reuters. Turski zvaničnici su također proglasili policijski čas u jugoistočnom gradu Sirnaku, pretežno naseljenom Kurdima, saopšteno iz kancelarije guvernera. Policijski čas stupit će na snagu večeras. Od dvoje napadača koji su učestvovali u bombaškom napadu u Ankari, kada je život izgubilo 37 ljudi, jedna je žena i to pripadnica radničke partije Kurdistana. Saopštili su danas turske vlasti. Taj napad, koji se dogodio u centru Ankare, samo nekoliko stotina metara od zgrada Turskog ministarstva pravde i unutrašnjih poslova, drugi je bombaški napad u tom gradu u manje od mjesec dana, prenio je Reuters. Vlada u Ankari je saopštila da očekuje da danas zvanično bude utvrđeno koja organizacija stoji iza napada. Radnička partija Kurdistana ranije je vršila napade direktno na mete turskih bezbjednostnih snaga i tvrdila da ne napada civile.
ukoliko Radnička partija Kurdistana direktno preuzme odgovornost za napad u Ankari, to će predstavljati veliku promjenu u taktici te organizacije čiji je rad u Turskoj zabranjen. U nastavku i ostale vijesti svijeta. Poljski ministar odbrane optužio je Rusiju da je odgovorna za obaranje poljskog predsjedničkog aviona 2010. godine, navodeći da je riječ o djelu terorizma. Možemo da kažemo da smo mi bili prva velika žrtva terorizma koji se sada dešava pred našim očima, rekao je poljski ministar odbrane Antoni Macierewicz. Lech Kaczyński, njegova supruga i još 94 osobe, uglavnom visoki poljski zvaničnici, poginuli su 2010. godine kada se kod Smolenska srušio avion kojim su išli na obilježavanje godišnjice ubistva poljskih oficira u Katinskoj šumi. Moskva je odmah odgovorila na optužbe poljskog ministra za koje je portparol Kremlja Dimitri Peskov rekao da su neosnovane i pristrasne te da nemaju nikakve veze sa stvarnim okolnostima pada ovog aviona. Njemačka kancelarka Angela Merkel ne planira da mijenja svoju izbjegličku politiku, bez obzira na rezultate izbora u tri pokrajine, rekao je danas njen portparol Stefan Seibert. On je dodao da cilj mora da bude zajedničko, održivo evropsko rješenje koje vodi opipljivom smanjenju broja izbjeglica u svim državama članicama Evropske unije. Kada je riječ o unutrašnjoj politici, njemačka vlada ostaje privržena tome da olakša integraciju ljudima koji su u toj zemlji potražili zaštitu. U Rusiji će se od sada graditi mostovi od novih materijala koji su nevidljivi za najsavremenije radiolokatore. Zamjenik ministra odbrane Rusije, general Dimitri Bulgakov, potvrdio je novinarima da će novi drumski mostovi biti nevidljivi za sve savremene radare. Konstrukcije mostova biće sastavljene od kompozitnih i drugih novih materijala, što će dovesti do smanjenja njihove mase, povećanja nosivosti i dužine. Novi materijal će olakšati i sklapanje mostova, prenosi Sputnik. Borac takozvane Islamske države, američki državljanin uhapšen je u Iraku nakon izlaska sa teritorije koja je pod kontrolom ekstremističkih grupa u Siriji, potvrdio je komandant lokalnih kurdskih snaga medijima. Uhapšen je navodno zalutao, uvjeren da se nalazi na granici sa Turskom. Današnjoj komemoraciji u ateljeu 212 u znak sjećanja na velikana srpskog glumišta Dragana Nikolića prisustvovali su njegova porodica, prijatelji, kolege i poštovaoci, među kojima je premijer Aleksandar Vučić, predsjednica parlamenta Maja Gojković, ministar kulture i informisanja Ivan Tasovac. U prepunoj sali ateljeja 212 komemoraciju je otvorio glumac Branimir Brstina, koji je za Dragana Nikolića rekao da je bio veliki čovjek i prijatelj. Dragan Bjelogrlić je, obraćajući se Draganu, poručio da je bio srećan što ga je poznavao i imao prilike da sa njim radi i da se druži. Legenda o divnom čovjeku, lepom gagi sa crvenog krsta, živjet će dugo i bit će jedinstvena, topla, lepršava, kao što je bio i on, rekao je Bjelogrlić. Draganov kolega i prijatelj Rade Šerbeđija je rekao da će mnogo vremena proći prije nego što se opet rodi ovakav junak. Glumac Voja Brajović pročitao je pjesmu Amigo i rekao da su Dragan i on posljednju predstavu zajedno igrali u Zagrebu. Sala ateljeja 212 bila je prepuna pa su organizatori odlučili da otvore još jednu u kojoj se preko video bima prenosila komemoracija. Komemoraciji su prisustvovali i premijer Srbije Aleksandar Vučić, predsjednica parlamenta Maja Gojković i ministar kulture i informisanja Ivan Tasovac. Velikan srpskog glumišta Dragan Nikolić sahranjen je danas u aleji zaslužnih građana na Beogradskom Novom groblju. Jedan od najvećih i najvoljenijih glumaca sa prostora bivše Jugoslavije, Dragan Nikolić, preminuo je 11. marta u 73. godini. Stojite, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gdje školjke san umoran hvata, nad ovom svetom vodom. Slijedi blok sportskih aktuelnosti.
Najbolji tenisar svijeta Srbina Novak Đoković savladao Amerikanca Bjorna Fratangela 2-1 i plasirao se u treće kolo Mastersa u Indian Wellsu. Naredni rival našeg asa je Njemac Filip Kolš-Rajber. Srpski rvači Aleksandar Maksimović i Viktor Nemeš osvojili su srebrne medalje na Evropskom prvenstvu u Rigi. Srbija je ukupno osvojila 3 medalje na prvenstvu jer je i Davor Štefanek stigao do srebra u kategoriji do 66 kg. Ženska rukometna reprezentacija Srbije odigrala u Kraljevu nerješeno 28-28 sa selekcijom Češke u četvrtom kolu kvalifikacija za Evropsko prvenstvo. Ovaj rezultat Srpkinjama je dovoljan za plasman na prvenstvo Evrope u Švedskoj. Crnogorski džudista Srđan Mrvaljević osvojio je bronzanu medalju na Pan American Openu u Buenos Airesu u kategoriji do 81 kg. U odlučujućem meču pobijedio je Azerbejdžanca Abdulhaga Rasulua. Košarkašice budućnosti osvojili su prvi put u klubskoj istoriji titulu u Međunarodnoj ženskoj regionalnoj košarkaškoj ligi. Budućnost Bemax je u finalu Morači savladala Medveščak iz Zagreba 74-58. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno, na jugu sunčani periodi i uglavnom suvo. U sjevernim i zapadnim predjelima ponegdje slabe padavine. Vjetar slab do umjeren, pretežno istočnih smjerova. Najviša dnevna temperatura do 15 stepeni. Podgorica promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura vazduha oko 5, najviša dnevna do 14 stepeni. Toliko u novostima Srpske televizije. Prijatna noć.